Druga ovogodišnja akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Drenovcu održana je u organizaciji Saveta mesne zajednice Crvenog krsta Paraćin i Doma zdravlja Paraćin. Prikupljene jedinice krvi namenjene su za potrebe Paraćinske opšte bolnice. Praktično, evo, ovo je druga ovogodišnja akcija u Drenovcu. Inače, na teritoriji opštine Paraćin godišnje otprilike se organizuju od 15 do 20 nekih akcija. Izdvojio bih ovu akciju ovdje u Drenovcu, kao što vidite ovdje svoje plakete za najhumaniju sredinu i široko srce, jer je Drenovac poznat po tome da prikupi veliki broj jedinica krvi tokom godine. Na svakoj novoj akciji u Drenovcu ja sad nemam neki tačan i precizan podatak, ali uvek postoji po neko ko prvi put daje krv. Dakle, na svakoj akciji je barem po jedan, a ima ih i više. Drenovac organizuje akcije možda jedno 10-15 godina, za zadnje 7-8 godine smo stvarno, ja mislim da smo vrhunac, to pokazuju i medalje ove koje imamo ovde, i široko srce i najhumanija sredina. Ja sam ponosan, najviše sam ponosan na ovu decu koji dolaze daju prvi put. I na svakoj akciji imamo neko koje daje prvi put i to mi je stvarno mila. Đorđe Milosavljević dobrovoljnom davalaštvu u krvi priključio se nedavno. Početnik sam, ali moj otac i on je dobrovoljni davalac krvi, pa sam to malo vidio i od njega i zašto ne biti human. Inače, Drenovac od 2012. godine važi za najhumaniju sredinu, a sledeća akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Drenovcu biće organizovana u septembru.